Vojkan Borisavljević, kompozitor i dirigent, rođen je 1947. godine u Zrenjaninu. Studirao je na Filozofskom fakultetu u Beogradu. Muzičko obrazovanje stekao je u beogradskim školama, kao i na privatnim studijima u Parizu. Komponuje muziku za pozorište, film i televiziju, popularne i dečije pesme, piše instrumentalne kompozicije i aranžmane, što do sada čini nekoliko hiljada dela različitih žanrova. Izdvojit ćemo neke. Muzika za TV serije Vruć vetar, Više od igre, Obraz uz obraz. Za filmove Višnja na Tašmajdanu, Lajanje na zvezde. Za pozorišne predstave Mister Dolar, Plavi zec, Ljubavno pismo. Popularne kompozicije Odiseja, Adio, Ljubav je samo reč. Bavi se dirigovanjem u pozorištu, na koncertima, festivalima i radio-televizijskim snimanjima. Učestvovao je na većem broju muzičkih, pozorišnih i filmskih festivala u zemlji i inostranstvu, gde je više puta nagrađivan.